Nalazimo se na uglu zapravo bulevara Džordža Vašingtona i Dalmatinske ulice i ovdje smo odabrali zapravo ovu tačku jer čini se da iako su pravila jasna, podgorički vozači često prave grešku. Evo i sad dok smo čekali imali smo onako idealne knjiške primjere kako ne treba voziti upravo na ovoj raskrsnici. Kakva su pravila igra, ajde tako da kažemo, i gdje najčešće grešimo i zašto, objasnit će nam instruktor vožnje Nikola Dragaš. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Koja su pravila koja bi ovdje trebalo ispoštovati, a šta se krši najčešće? Pa što se tiče pomenute raskrsnice, trebamo da svi znamo da je ona regulisana saobraćajnim znacima, tako da vozila koja idu iz ulice Džordža Vašingtona iskreću u Dalmatinsku ulicu, iz Dalmatinske ulice u Džordža Vašingtona, imaju prvenstvo prolaza u odnosu na vozila koja dolaze ovdje iz pravca Dalmatinske ulice. Znači, vozila koja dolaze iz bloka 6, iz Dalmatinske ulice, oni imaju znak stop, tako da bi trebalo propustiti sva vozila koja se kreću, rekli smo, ovim pomenutim ulicama. Vi kroz vašu praksu, evo i ja sam lično vozač, često vidimo da ti saobraćajni znaci kao da ne postoje za pojedine vozače, pa se ponekad napravi i kolaps, pa čujemo i sirene. Pa jeste, to je neki užurbani način života, svi žure, što naravno ne smijemo da opravdamo, da ne poštujemo saobraćajne propise i da ne gledamo saobraćajne znake koji su u ovoj raskrsnici vidno postavljeni, tako da vozila, znači, koja imaju znak stop, obavezni su da se zaustave i onda da propuste vozila. Također, trebalo bi naglasiti isto ova vozila koja uđu u raskrsnici, iako su prošli znak stop, trebalo bi da propuste vozila koja dolaze iz pravca hrama, znači jer i u samoj raskrsnici ta vozila im dolaze sa desne strane. Međutim, često vidimo da vozači kad uđu u raskrsnicu, kaže ja sam već ušao u raskrsnicu, stupio sam u raskrsnicu i onda, evo vidjeli ste ovaj trenutak. I onda kaže, znači ja sam ušao i ne trebam više propustiti. I tekako, znači u ovoj raskrsnici također baš treba na to obratiti pažnju. Negdje, da kažemo, i u neformalnom razgovoru kažete da sve manje i primjećujemo upravo saobraćajne znake, negdje zbog tog užurbanog načina života, nažalost. Da li bi možda semafor ovdje bilo dobro rješenje ili kružni tok kako se već negdje i najavljuje od strane glavnog grada? Pa čuli smo najavu da će se radi raskrsnice sa kružnim tokom saobraćaja i to je ono što, što se tiče protoka saobraćaja i smatram bezbjednosti na ovoj raskrsnici je bilo jako korisno i prioritetno i sa tom izgradnjom i da se krene što prije. Opet semafore, ajde kažemo, oni zadržavaju tu saobraćaj, možda bi se pravila, ajde kažemo, neke gužve, dok raskrsnice sa kružnim tokom saobraćaja bi ovdje bilo neko idealno rješenje. Znači, tako dobro rješenje bi bilo. Pa jeste, smatram i na ovoj, a i ovdje se negdje generalno pravi gužva od sljedeće raskrsnice gdje je Dalmatinska sa Moskovskom ulicom, jer ovo lijevo skretanje iz Moskovske ulice u Dalmatinsku, tu često se napravi gužva. Eto, tako sugerisao bih, znači bi možda i to lijevo skretanje trebalo da se zabrani već da vozili idu na onaj kružni tok što ide kod Malog Brda. Kod Malog Brda, da. Jeste, tako. Negdje je također plan da se upravo ovo što naš kolega dakle sada snima, ova ulica, odnosno ovaj krak Dalmatinske ulice ka Moskovskoj, da se tu napravi i treća traka. Hoće li to u neku ruku rasteretiti saobraćaj? Pa on hoće rasteretiti saobraćaj, računamo opet kažemo ove raskrsnice. Međutim, veći bude gustina saobraćaja i tamo veći bude problem u sljedećoj raskrsnici. Znači, trebalo bi koliko je ovu riješimo, da obratimo pažnju da i sljedeću raskrsnicu riješimo kako ne bismo imali problema. Jer ondje generalno, ondje se najviše vozila zadržavaju. Kako se kandidati početnici snalaze u cijelom ovom saobraćajnom haosu, mogu slobodno kazati? Pa šta će, oni se snalaze onako kako moraju, kako ih i učimo. Ali iskreno mogu vam reći, iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec sve je teže obučavati i negdje je prirodno iz ovolikog saobraćaja da oni imaju povećanu tremu, povećani strah, a Podgorica generalno ima problem s obučavanjem kandidata zato što nemamo neke prostore gdje bismo mogli da obučavamo se, pa mi međusobno autoškole gdje bi vježbali,
nego smo negdje, ajde da kažem, prenuđeni posle nekih prvih uvodnih časova da već kandidate dovedemo u grad, što stvara naravno opterećenje i za ostale učesnike u saobraćaju. Jer opet učesnici su malo nervozni. Jeste, jeste, to možemo svakodnevno da primijetimo na ovoj raskrsnici i na ostalim. Hvala vam najljepše što ste ovog jutra bili naš sagovornik. Hvala i vama.